Dometni nam vere. Starče, kako su neki svetite iz prošlih i novih vremena znali kada će da umru ili kada će nešto drugo da se dogodi? Odlikovala ih je velika prilježnost, velika jednostavnost, smirenje i vera. U svoj život nisu mešali logiku koja podriva veru. Vera je velika stvar. Vidite, i apostol Petar je verom hodao po talasima, ali čim se tu mešala logika, počeo da tone. Pričao sam i o ocu Haralampiju, koji je ne tako davno živeo u Kutlumušu. Bio je veoma jednostavan, trudoljubiv i duhovan monah. Kada je ostario, jedan težak grip prikovao ga je za postelju. Doktor je rekao manastirskoj bratiji da se ne udaljuje njega jer će ubrzo skončati. Otac Haralampije, čuši to ispod gomile ćevadi, odgovorio je: šta ti to pričaš, neću umreti do Pashe dok ne kažem Hristos voskrese. I zaista prošlo je skoro 2 meseca, došao je Vaskrs, on je rekao Hristos voskrese i pričestio se i mirno skončao. Taj prosti prilježni starčić je postao pravo dete Božije i zajedno sa Bogom naznačio je dan svog upokojenja. Starč, čime se krepi vera? Vera se krepi molitvom. Čovjek koji nije od mladosti nego u sebi veru, ali ima želju za tim, može da uzneguje molitvom. Tražeći od Hrista da mu dometne veru. Tražimo od Hrista da nam dometne veru i da nam je uveća. Šta su apostoli rekli Hristu? Dometni nam vere. Ako ti kažeš dometni, znači da ti poveravaš sebe Bogu. Jer ako čovjek ne poveri sebe Bogu, šta on da mu dometne? Mi tražimo od Boga da nam podari veru, ne da bismo tvorili čuda, već da bismo ga više volili. Jačanju vere u Boga pomaže sve, i cveći, i skakavci, i zvezde, čak i munje. Mi svi to vidimo, ali ne stičemo svi korist od toga jer primamo telegrame, pomisli koje nam šalje neprijatelj. Primer, da nema soli, more bi se usmrdilo. Isto tako, ako čovjek bez vere podvrgne analizi morsku vodu u svojoj laboratoriji, on neće steći korist jer nije očistio svoje srce od soli. Ako se čovjek usrno trudi i gaji dobre pomisli, on će i na najgore stvari gledati sasvim drugim očima, pomoću božanskog prosvjećenja. I za sve će proslavljati Boga.